Kada smo doneli definitivnu odluku da krenemo u ulaganje u solarnu energiju, odlučili smo se da naša prva solarna elektrana bude upravo ovde, na krovu Delta House-a. Delta House je naša nova poslovna zgrada, sagrađena po najsavremenijim standardima iz oblasti građevine i oblasti energetske efikasnosti. U skladu s tim smatrali smo da je adekvatno da na svom krovu ima solarnu elektranu, a u datom trenutku smo se odlučili da taj projekat realizujemo u saradnju sa kompanijom Energisa.